Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Vlada Srbije usvojila je nove mere s ciljem suzbijanja širenja virusa korona. One stupaju na snagu već sutra. Čućete koje su delatnosti obuhvaćene novim merama, odnosno šta će sve od sutra biti ranije zatvoreno i neće raditi do ponedeljka. Govorit ćemo i o radu Kancelarije za javne nabavke, odnosno funkcionisanju portala javnih nabavki. Najavljujemo i konferencije koje organizuje Ugovorna okružna privredna komora Pirot. Ugovorna okružna privredna komora Pirot predložila je određene mere Vladi Republike Srbije za pomoženje pomoći onim privrednim granama koje su najugroženiji u ovoj situaciji, odnosno onima koji su pretrpeli najveće gubitke usled epidemije. Čućete na koji način oni nastoje da pomognu svojim članovima. Gost hronike je Dragan Kostić, predsjednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Pomoć i podrška najpotrebniji su i malim proizvođačima i onima koji se bave tradicionalnim zanatima. Čućete i kojim merama NALED želi da pomogne da opstanu u ovoj situaciji. Govorit ćemo i o učešću bibliotekara Pirotske biblioteke u online obuci o francuskom stripu i o novoj utakmici koja očekuje pirotske košarkaše, a u kojoj će debitovati novi član Đukanović. Ostanite sa nama, počinjemo pregledom vesti dana. Ugovorna okružna privredna komora Pirot organizuje dve međunarodne konferencije. Narodna biblioteka Pirot učestvovala u online obuci o francuskom stripu. Đukanović, novo pojačanje košarkaškog kluba Pirot. 1, 2, 3, Indesit My Time i mi, Tehnomedija. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. 1, 2, 3, Indesit My Time i mi, Tehnomedija. Od posljedica koronavirusa preminula je 61 osoba u Srbiji u posljednja 24 sata, a registrovana su još 7802 nova slučaja zaraze, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Prema zvaničnim podacima od posljednjeg preseka stanja u Srbiji, na koronavirusu testirane 22.243 osobe. Na respiratorima je 288 pacijenata, a ukupno je hospitalizovano 7.726 osoba. Očekujemo izveštaj Zavoda za javno zdravlje Pirot o stanju u okrugu. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije, vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici nove mere koje je preporučio krizni štab. One već sutra stupaju na snagu. Ugostiteljski i objekti uslužnih delatnosti moći će da rade samo radnim danima do 17 sati. Vikendom će biti zatvoreni. Ovo ograničenje radnog vremena odnosi se na ugostiteljske i trgovinske firme, restorane, kafiće, barove, klubove. Također od 17 sati u petak do 5 sati u ponedeljak zabranjen je i rad tržnim centrima, igronicama, kladionicama. Skraćeno je radno vreme i zabranjen rad tokom vikenda i kozmetičkim i frizerskim salonima, salonima lepote, fitness i spa centrima, a to se odnosi i na teretane i bazene. Novim merama predviđeno je da prodavnice prehrambene robe mogu da rade svakodnevno do 21 sat, a bioskopi i pozorišta do 17 sati, dok nema ograničenja za rad apoteka i benzinskih pumpi. U ugostiteljskim objektima je dozvoljeno da obavljaju delatnost dostave hrane non-stop, kao i ostalim privrednicima čija je to osnovna delatnost. Pijace će radnim danima moći da rade regularno, a vikendom od 6 do 15 sati. Ulaskom u mrežu COVID bolnica, opšta bolnica Pirot zbrinjava pacijente sa područja Pirotskog okruga potvrđene na koronavirusa, za to su ispunjeni svi uslovi, rekao je za televiziju Pirot dr. Goran Petrović, direktor opšte bolnice. Za zbrinjavanje pacijenata obolelih od koronavirusa bolnica je pripremila 150 kreveta, dok je 50 kreveta u rezervi, kaže Petrović, i dodaje da će ukoliko to bude bilo potrebno otvarati jedinice počev od četvrtog sprata pa naniže. U saradnji sa nadležnim Zavodom za javno zdravlje, bolnica je uredila crvenu i zelenu zonu na četvrtom, trećem i drugom spratu. Svi građani Pirotskog okruga koji imaju zakazane preglede u opštoj bolnici Pirot moći će da ostvare to svoje pravo bez obzira na to što je bolnica sada u COVID sistemu.
Jedino što se menja je to što neće biti termina za zakazivanje pregleda, objašnjava dr. Goran Petrović. Ambulantni deo bolnice, odnosno takozvana zelena zona, podeljena je na internistički i hirurški sektor. Svaki pacijent sa tegobama javlja se tijabarskoj ambulanti ili hitnoj službi i na osnovu mišljenja lekara upućuje se u opštu bolnicu Pirot. Služba za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja i poliklinički deo bolnice radit će kao i do sada. Zbrinjavat će se pacijenti koji za sada imaju termine i pacijenti sa prioritetnim uputima, kaže dr. Petrović. Od ukupno 25 lekara koliko ima Dom zdravlja Pirot, 15 je angažovano u COVID ambulanti. Broj ekipa u Pazarskoj ambulanti se menja na dnevnom nivou u zavisnosti od broja pacijenata, kaže dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja. Pregledi svih ostalih pacijenata kod kojih ne postoji sumnja na COVID obavljaju se u Tijabarskoj i ambulanti bolnica. Ambulanta Tigar je privremeno zatvorena, a ukinuti rad terenskih ekipa, kaže dr. Ilić. I ostale službe ove ustanove su reorganizovane. Za potrebe predškolskog i školskog dispanzera opremljene su posebne prostorije za pregled dece sumnjive na COVID infekciju. Dispanzer za žene radi nesmetano uz puno poštovanje mera prevencije, izjavio je dr. Ilić. Kako u situaciji koju je uslovila pandemija funkcioniše zdravstveni sistem u Pirotu, to je tema specijalne emisije televizije Pirot. Gosti Vladimira Veljkovića bit će direktor opšte bolnice Pirot, dr. Goran Petrović i direktor Doma zdravlja, dr. Radovan Ilić. Emisija je na našem programu večeras od 21 sat, a moći ćete i vi, poštovani gledalci, da postavite pitanje na početku emisije našim gostima. Sada slikom idemo do Niša. Prvih 5 od 205 lekara koji su u Niškom kliničkom centru počeli da rade u vreme epidemije koronavirusa, pred kamerama su potpisali ugovor o radu na neodređeno vreme. Ugovor im je uručio direktor kliničkog centra Niš, Zoran Perišić. Lekari Niškog kliničkog centra koji su bili angažovani tokom epidemije koronavirusa potpisali su ugovore na neodređeno vreme. Ugovor je svakako jedna, da kažem, nagrada celokupnog našeg dosadašnjeg rada, tako da verujem da su i ostale kolege neizmjerno srećni zbog ovoga danas. To nam je na neki način vetar u leđe da nastavimo i dalje. Poprilično je naporno. I fizički i psihički svakako. Sad borimo se. Tu smo od prvog dana, borit ćemo se do posljednjeg dana svakako. Svi smo bili spremni kad smo ušli u ovu priču da damo sve od sebe i da se uhvatimo u koštac sa ovom bolešću. Znači ne samo ja, nego sve moje kolege nesebično dajemo svaki dan za borbu sa COVID bolešću. Konkretno ovaj ugovor znači vrlo, veoma puno, pogotovo što se nalazimo u ovako teškoj situaciji, pomoć je uvek neophodna. Također mislim da će i ostalima značiti kao što sada vidimo, tako i u budućnosti. Ugovor je uručio direktor kliničkog centra u Nišu Zoran Perišić. Srbija brine za svoju decu i ovo je tek prva u nizu lepih vesti koje će naši heroji, oni koji su prvi izašli da brane svoje sugrađane, svoje prijatelje, svoje roditelje, ovo je tek prva u nizu dobrih vesti koje će oni imati. Za mene je važna i budućnost i osim toga što mi sad ovim ljudima pomažemo da planiraju svoju budućnost, budućnost zdravstva Srbije za koje sam siguran da će biti jako dobra, investirano je mnogo, primili smo veliki broj mladih ljudi, kada se završi ova borba protiv korone, svi ovi ljudi će biti raspoređeni po institutima i klinikama kliničkog centra u Nišu, dobiti neka nova zaduženja i krenuti u neke nove borbe. Ugovore na neodređeno potpisalo i ukupno 205 lekara Niškog kliničkog centra. U toku je konkurs za prijem više od 600 zdravstvenih radnika u zdravstveni centar u Kruševcu koji sprovodi klinički centar Niš. U mnogim gradovima pokrenuta inicijativa da se novac predviđen za proslavu nove godine da onima kojima je najpotrebniji, bolesnoj deci. Peticije sa tim zahtevom potpisuju građani u nekoliko gradova i opština u Srbiji, a grad Pirot je među prvima koji je odlučio da novac namenjen za svečano obeležavanje dana grada i doček nove godine preusmeri u humanitarne svrhe. Za te namene trebalo bi da bude izdvojeno između 1 milion i 1,5 milion dinara iz gradskog budžeta, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić za portal Pirotske vesti. Vasić poziva Piroćance da na zvaničnom sajtu grada daju predlog kome je takva pomoć najpotrebnija u ovom trenutku.
U pregovorima o pristupanju Srbije Evropskoj uniji u decembru 2016. godine otvoreno je pregovaračko poglavlje broj 5 javne nabavke. Otvaranje tog poglavlja rezultat je sprovedenih promjena, ali i strateškog opredeljenja da se kroz reformu javne uprave sistem javnih nabavki u potpunosti harmonizuje sa pravnim tekovinama Evropske unije. U skladu sa tim funkcioniše i novi portal javnih nabavki koji je počeo sa radom u julu ove godine. Zahvaljujući novom portalu javnih nabavki, po prvi put su u Republici Srbiji uspostavljene elektronske nabavke u pravom smislu te reči, kaže Dragana Marić iz Kancelarije za javne nabavke. Ona dodaje da portal obezbeđuje znatno veću transparentnost i omogućava efikasnije sprovođenje postupaka javnih nabavki. S jedne strane, naručioci na portalu javnih nabavki objavljuju svoje planove, javne pozive, konkursne dokumentacije i sve oglase o javnim nabavkama. S druge strane, ponuđači putem portala javnih nabavki dostavljaju svoje ponude u postupcima, mogu da zahtevaju pojašnjenja konkursne dokumentacije, da zatraže da im se omogući uvid u dokumentaciju u sprovedenom postupku, pa i uvid u ponude drugih ponuđača. Portal javnih nabavki automatski sprovodi proces otvaranja ponuda, a također se automatski kreira zapisnik o otvaranju ponuda koji se potom automatski šalje strane samog portala svim učesnicima u postupku javne nabavke. Iako portal radi nepunih 5 mjeseci, u Kancelariji za javne nabavke kažu da su više nego zadovoljni rezultatima. Do sada je na portalu registrovano preko 12.500 korisnika, od čega preko 6.500 ponuđača. Pokrenuto je gotovo 4.800 novih postupaka javnih nabavki, velika većina tih postupaka je uspešno i okončena. Kancelarija za javne nabavke svakodnevno pruža podršku korisnicima portala putem svog call centra, dakle kako naručiocima, tako i ponuđačima. Sa novim portalom stigle su velike novine za sve učesnike u javnim nabavkama, kažu u Privrednoj komori Srbije. Komunikacija između samih naručioca i ponuđača se odvija elektronskim sredstvima, znači putem novog portala javnih nabavki, što svakako utiče na veću transparentnost postupaka, tako i na veću ekonomičnost i efikasnost samih postupaka javnih nabavki. Ono što je novo za privredne subjekte jeste da privredni subjekti podnose isključivo elektronsku ponudu putem novog portala, što u mnogome olakšava privrednim subjektima podnošenje ponude, skraćuje njihovo vreme kao i troškove prilikom pripreme ponude. Članice Privredne komore već su pripremljene za primjenu portala, kaže Marija Marković. Privredna komora je u saradnji sa Upravom za javne nabavke, odnosno sada već Kancelarijom za javne nabavke, uz podršku projekta EU projekat za dalji razvoj sistema javnih nabavki u Republici Srbiji, organizovala 8 praktičnih dvodnevnih radionica za primjenu samog portala. To je organizovano kako u Beogradu, tako i u gradovima širom Srbije i naručioci i ponuđači su tada imali priliku da se upoznaju sa osnovnim funkcionalnostima portala. Tako da oni su nekako došli već pripremljeni i spremni za početak primjene zakona. Portal javnih nabavki napravljen je uz podršku Evropske unije. Sprovođenje projekata čija je vrednost 3 miliona evra i dalje je u toku. Pored razvoja portala, Evropska unija je veliku pomoć pružila i tokom pripreme novog zakona o javnim nabavkama i pratećih podzakonskih akata, što predstavlja jedno od merila za zatvaranje poglavlja 5 javne nabavke i korak dalje u procesu približavanja Republike Srbije Evropskoj uniji. Ugovorna okružna privredna komora Pirot organizuje dve međunarodne konferencije sutra i u subotu. U skladu s aktualnom epidemiološkom situacijom, ovakvi skupovi se sada organizuju isključivo online. O tome i o pomoći privrednicima za našu televiziju govorio je Dragan Kostić, predsjednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Sa njim je razgovarao Vladimir Veljković. Lupor
uprkos činjenici da živimo u ovom prilično čudnom vremenu, mogu da kažem. Regionalna privredna komora nastavlja sa svojim aktivnostima, to se pre svega tiče edukacije svih korisnika koji su ovde kod nas. Što je ovo najnovije što spremate? Pa evo, četvrta, sada već, kako da kažem, redovna konferencija naučna koja prekogranična saradnja i regionalni razvoj, koju ćemo po četvrti put organizovati uz podršku Srpske akademije nauka grada Pirota. I veoma sam zadovoljan da je i ove godine rekordni broj radova je stigao, više od 70 radova naučnih, te ćemo ih analizirati. Oni će biti predstavljeni u subotu 11 sati na webinaru. Mi ćemo i u sredstvima javnog informisanja objaviti linkove da svako može da se uključi i pogleda, a s druge strane tu će predstaviti u tih sat i po vremena će predstaviti 9 međunarodnih radova, zato što je to internacionalna konferencija, predstavujući se radovi iz Rusije, radovi iz, svako će predstaviti svoj rad iz Bugarske, Makedonije, Grčke i Srbije, iz Bosne, tako da u svakom slučaju to jeste internacionalna konferencija, 70 radova, tek ćemo poslije toga vidjeti, sada je verovatno će većina radova posmatrati prekograničnu saradnju i regionalni razvoj u odnosu na ovo što se dešava uticajem ekonomske krize izazvane pandemijom COVID-19. Dan pre toga ćemo imati veoma interesantnu IT konferenciju koja je za nas treći put je organizujemo. Mogu da kažem da je dosta zanimljivo. Evo, ko će sve tu da se javi. Posle pozdravnih reči akademika i Miroslava Krstića sa Univerziteta San Diego, Kalifornija i našeg Piroćanca, koji je snimio svoju izjavu, koji je pozdravio sve i dao podršku ovoj IT konferenciji, predstavit će Naučno-tehnološki park Milan Ranđelović, direktor Naučno-tehnološkog parka iz Niša. Imaćemo nekoliko veoma interesantnih izlaganja, znači FONA, elektronskog fakulteta, grada Pirota Milan Solić će se javiti. Imaćemo predstavljanje gimnazije i nekoliko veoma zanimljivih primjera prakse. Tako da to je ono što će mladim ljudima pružiti mogućnost da vide šta se u svetu dešava, to su najnovije stvari. Tako, to nije konferencija sa radovima, to je konferencija sa predstavljanjem dobre prakse i iskustvima koje ljudi imaju u toj sferi. Sada, koliko je teško u ovo vreme pandemije organizovati ovako nešto, sakupiti ljudi sa raznih strana? Pa dobro, odazvali su se svi ove, kažem, već tradicionalno četvrti put. Nije bilo toliko teško, naša konferencija već ima jako dobar rating u naučnim krugovima, zato što ćemo mi posle zbornika od 70 radova uraditi jedan tematski zbornik sa manji broj kvalitetnih radova koji nosi veoma veliki broj poena onima koji su ih uradili, tako da oni na svojim matičnim naučnim institucijama i fakultetima će te bodove moći da uknjiže u svom daljem napretku u karijeri. Tako da, jeste međunarodna, tema je jako interesantna, dobri su i predavači i naučni radnici koji su napravili radove, a mi treba sad posle toga, kao što i svake godine radimo, da napravimo sublimaciju svih tema i preporuka koje nam se daju. To je nešto što će posle toga kao komora da uradimo uz pomoć naših prijatelja koji to godinama rade, tako da ćemo imati neki rezime šta su naučnici ove godine preporučili za regionalni razvoj. Dobro, da iskoristim i priliku s obzirom da smo ovde, vi se pre svega bavite privredom, pominju se i neke nove mere koje bi država trebalo da krene ka privrednicima. Svi znamo za onaj, posle prvog talasa pandemije, dakle država je pripremila, već je bila jedan paket mera u vidu tri minimalne zarade, odlaganja nekih dažbina koje su imali privrednici. Očekujete li da se država ponovo angažuje, s obzirom da ovo zaista predugo traje, niko nije očekivao da će ovo trajati toliko dugo? Očekujem. Kao što znate, u komori i u ovim prostorijama je i sedište Unije poslodavaca Srbije, mi smo deo Unije poslodavaca Srbije, znači za Pirotski okrug. Mi smo zajedno poslali
jedan dopis Vladi Republike Srbije u kome se detaljno navode mere, poslali smo našim članicama da vide šta smo to predložili, detaljne mere u oblasti olakšanja poslovanja, smanjenja poreza i svega onoga što pogađa naročito ugostiteljstvo, a evo sad u zimskim periodima očekujemo da će biti udari na građevinarstvo koje je radilo, ali verovatno u sledećem periodu će biti smanjene aktivnosti. Tako da ja to očekujem, kao što ste videli u medijima, mere koje Srbija, Vlada Republike Srbije preduzela na početku pandemije i tokom ove godine su veoma dobro pozdravljene u međunarodnim krugovima, tako da ja očekujem da će reagovati zbog toga što situacija nije dobra. Znači, ove delovi segmenti privrede, kao što je ugostiteljstvo, hotelijerstvo, su veoma, veoma pogođeni, čak sa 90%. Mnogi će sada do kraja godine i zatvoriti svoje poslovanje, što nije dobro. Nadam se da će biti bolje. Pa nadam se, tako da verujem da će vlada preduzeti neke mere, a onda kada sve ovo prođe, da se okrenemo poslovanju. Hvala puno i puno sreću daljem radu. Hvala vam. I u nastavku govorimo o privredi. Pandemija koronavirusa posebno je pogodila male proizvođače, zanatlije i žene koje se bave očuvanjem tradicionalnih zanata. Njima je također potrebna pomoć i podrška kako bi se pripremili za period posle pandemije. Tkačka kolonija na Staroj planini koja se punih 5 godina održava u Dojkincima u organizaciji Etnomreže i Naleda, a pod pokroviteljstvom grada Pirota i brojnih stranih ambasada, održana je i ove godine u jeku epidemije virusa korona. U razgovoru za televiziju Pirot Violeta Jovanović, izvršna direktorka Naleda i predsjednica Etnomreže, kaže da je pandemija posebno pogodila osetljive grupe stanovništva, male proizvođače, i zato pronalaze modele pomoći kako bi nesmetano sa što manje posljedica oni mogli da nastave svoj rad. Kad govorimo o marginalizovanim grupama i kakva je podrška potrebna za radno osposobljavanje, za ostvarivanje prihoda, mi tu pre svega mislimo na žene u unutrašnjosti, pored romske populacije, pored osoba sa invaliditetom. Ne želimo da one budu zanemarene, odnosno skrećemo pažnju na njihov položaj koji je inače težak, i mislim da ovo sa čime se sada svi suočavamo u eri ove pandemije je nekako deo njihove svakodnevice, gde su prilično vezane za kuću, imaju velik broj obaveza u domaćinstvu, briga o drugim članovima porodice i neizvesni prihodi. Jel, to je nešto što muči sad mnoge od nas, posebno u ovoj situaciji, a to je ono što, da kažem, je nekako rutina ovih žena o kojima govorimo. Već sada se razmišlja o modelima pomoći u koje treba uključiti i državu, velike kompanije, kaže Jovanovićeva. Nastojimo da iskoristimo donatorsku podršku koja prepoznaje da u ovim uslovima je ženama dodatno potrebna pomoć, i uspeli smo da evo i u ovoj godini organizujemo i naše tkačke kolonije i programe obuke, i imamo nove projekte na kojima radimo i koje pregovaramo. Tako da sve ono što se izrađuje u okviru naših udruženja se i dalje plasira kroz državni protokol. Tu imamo nastavak saradnje, to je nešto manji obim naravno u ovom periodu, ali to i dalje funkcioniše, i razgovaramo sa privredom kako da se uvežemo kroz zajedničke projekte kako bi i naše velike kompanije pomogle plasman i zapošljavanje žene. U ovom periodu posebna pažnja posvećena je izradi tradicionalnih proizvoda kako bi se napravilo dovoljno zaliha za period posle pandemije. Udruženje penzionera Pirot delit će pakete hrane i higijene penzionerima sa primanjima nižim od 15.000 dinara, bez obzira na to da li su njihovi članovi ili članovi neke druge penzionerske organizacije. Sredstva je obezbedio Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Detaljne informacije penzioneri mogu da potraže u Udruženju penzionera pozivom broja telefona 325085 ili lično u prostorijama organizacije svakog radnog dana od 9 do 12 sati.
Slede teme iz oblasti obrazovanja i kulture. Na međunarodnom konkursu pod nazivom Ruski jezik i jezik poezije Ministarstva prosvete Ruske federacije, učenica gimnazije Pirot Petra Vidanović osvojila je prvo mesto u jednoj od 10 nominacija. Nagrađena je u nominaciji Ruska klasična književnost 19. veka. Ona je na ruskom recitovala odlomak iz Tatjaninog pisma Onjeginu iz Puškinovog romana Evgenije Onjegin. Među finalistima konkursa našle su se i Mirjana Matanović i Anita Đorđević. Njihovi videoradovi bili su u grupi od 50 najboljih u konkurenciji preko 1400 prijavljenih, navodi se u saopštenju škole. Učenice je za učešće pripremala profesorka ruskog jezika i književnosti u gimnaziji Marina Vacić. Bibliotekari Narodne biblioteke Pirot, Bojana Mitić i Milan Jovanović danas su bili uključeni u online predavanje o francuskom stripu. Zbog epidemije koronavirusa sve je manje kulturnih dešavanja. Tek sada vidimo koliko nam nedostaju koncerti, književne večeri, pozorišne predstave, festivali. Poslenici kulture trude se na različite načine da budu aktivni u ovim vanrednim okolnostima. Bibliotekari Narodne biblioteke Pirot, Bojana Mitić i Milan Jovanović danas su bili uključeni u online obuku o francuskom stripu. Reč je o projektu koji Narodna biblioteka Srbije realizuje u saradnji sa Francuskim institutom u našoj zemlji. Cilj je da se bibliotekarima približi francusko-belgijska škola stripa. Zahvaljujući savremenim tehnologijama, mi dalje ostajemo u kontaktu sa našim kolegama, što iz Srbije, što iz inostranstva. Evo, zahvaljujući Narodnoj biblioteci Srbije i saradnji sa Francuskim institutom, mi smo dobili poziv da prisustvujemo konferenciji koja se tiče stripa, francuskog stripa, francuske škole stripa i crtanja. I pored biblioteke iz Srbije, učestvuju biblioteke iz Hrvatske i biblioteke iz Albanije. Za nas je ovo jedna velika čast, s obzirom na to da smo i mi od 2009. do 2016. organizovali festival stripa i ja se nadam da mi možemo sada nešto novo i da čujemo, da naučimo vezano za francuski strip, što bismo mogli kasnije da primenimo i u našem stvaralaštvu, da kažem. Pored toga mi znamo da imamo dve kolekcije stripa i na dečjem i na naučnom odeljenju, znamo da imamo dosta ljubitelja stripa i zbog toga smo i organizovali ove festivale i verujem da kada budu bolje vremena da ćemo se vratiti tome i nastaviti jednu tu lepu tradiciju. U Pirotu ima mnogo onih koji vole stripove. Dok čekate da se festival Pirot grad stripa obnovi, iz Narodne biblioteke vas pozivaju da svratite, jer ćete između ostalog tu pronaći i brojna francuska izdanja Asterixa i Obelixa, Taličnog toma, Gastona, Tintina, kao i odabrane grafičke novele na francuskom jeziku. Radovi članova Društva likovnih umetnika i pedagoga i Udruženja Nova Art Scena izloženi su u galeriji Čedomir Krstić. Zbog aktualne epidemiološke situacije nije bilo svečanog otvaranja. Poštovaoci likovne umetnosti izložbenu postavku mogu da pogledaju do 22. decembra radnim danima od 8 do 13 sati i od 15 do 18, poštujući sve propisane epidemiološke mere. U 12. kolu Košarkaške lige Srbije Košarkaški klub Pirot dočekuje u subotu ekipu Novog Pazara. Utakmica se igra u hali Kej od 18 sati bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot. Za Košarkaški klub Pirot debitovaće i novi playmaker Đukan Đukanović. Crnu seriju poraza košarkaši Pirota nastavili su i u Vršcu. U teškom trenutku u goste nam dolazi odlična ekipa Novog Pazara. Trener Filip Socek i naši košarkaši vredno su trenirali u prethodnih 5 dana. Ako izvuku pouke i pruže svoj maksimum u subotu, mogu da pobede protivnika koji će u utakmicu ući sa epitetom favorita. Šta je tu je, nema kukanja. To sam ja i momcima rekao. Situacija je takva kakva jeste. Mi moramo samo da idemo napred. Porazi, ko porazi, oni se dešavaju, oni su sastavni deo ove igre. Ali prva i osnovna stvar, mi ne treba da ih gledamo kao poraze, nego kao lekcije neke. I da iz svakog tog poraza, nažalost, nanizali smo ih već 8, da izađemo bolji, jači, pametnije. Evo, ja se sad nadam da je krajnje vreme i da je došao trenutak za jednu dobru partiju i za pobedu. Novi Pazar je odlična ekipa, igraju iznad očekivanja, ali Socek veruje da košarkaši Pirota hrabrom igrom mogu do pobede. Igraju i preko očekivanja. Trener Kostić je to odlično sve posložio, podelio uloge, pogodili su sa strancima, stvarno je jedan respektabilan roster i vrlo, vrlo dobro vođena ekipa i odlično izgledaju na terenu.
Kako do pobede? Hrabro. Hrabro sa mnogo više samopouzdanja i sa nekom našom prepoznatljivom igrom. Malo smo se konsolidovali u odbrani, to onako dosta bolje izgleda. Malo to sad buni momke, navikavanje na novog trenera, jeli, to je sad u nezgodnom trenutku, ali stvarno sam zadovoljan kako su momci ove nedelje trenirali. Protiv Novog Pazara će za Pirot debitovati i novi playmaker Đukan Đukanović, nekada dvostruki MVP košarkaške lige Srbije, igrač sa međunarodnim iskustvom. Debitovaće naše poslednje pojačanje Đukan Đukanović, igrača od koga se dosta očekuje. Da podsjetim, momak je bio dva puta MVP ove lige, doveli smo ga sa velikim očekivanjima, što je on odmah na treningu to i pokazao, i mislim da će nam doneti neku preku potrebnu energiju i sigurnost, koja nam je možda malo falila u posljednjim utakmicama, i da će se kockice složiti, i što da ne, da je vreme za prvu pobedu. Utakmica košarkaški klub Pirot Novi Pazar igra su u hali K u subotu od 18 sati bez prisustva publike, uz direktan prenos na televiziji Pirot. Na poslednjim preporukama Republičkog kriznog štaba i Sportski centar Pirot prilagodit će radno vreme na zatvorenom bazenu i u teretani. Prema rečima direktora Nenada Đorđevića, radnim danima radit će do 17 sati, a vikendom neće raditi ni zatvoreni bazen ni teretana. Podsećam vas da je večeras na našem programu specijalna emisija od 21 sat uživo. Glavna tema emisije je funkcionisanje zdravstvenog sistema u Pirotu u aktualnoj situaciji. Gosti su direktori opšte bolnice Pirot i Doma zdravlja, dr. Goran Petrović i dr. Radovan Ilić. Emisiju vodi Vladimir Veljković. Ukoliko želite da postavite pitanje gostima, moći ćete to da učinite na početku emisije. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno večer.